14. U svakom šestom domu oružje. Portal Vijesti. Autor Ana Manojlović. 24. februar. U Crnoj Gori prema zvaničnim podacima ima skoro 101.000 komada registrovanog oružja, što znači da se oružje nalazi u skoro svakom šestom domu u Crnoj Gori. U MUP-u priznaju da imaju problema sa oružjem, zato će u narednom periodu poraditi da ga bude manje. Oni koji se razumiju u ovu oblast kažu da nije problem legalno, već nelegalno oružje i pozivaju državu da sprovede akciju otkupa takvog naoružanja. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, registrovano je ukupno 1909 komada oružja. O broju nelegalnog oružja mi, nažalost, podatke nemamo, kaže Tanja Knežević-Perišić, savjetnica ministra unutrašnjih poslova. Upravo je u tome problem, jer se nelegalno oružje otkrije tek kada se njime počini krivično djelo. Prošle godine policija je oduzela 627 komada oružja, od čega je 175 bilo u ilegalnom vlasništvu. Legalno oružje u suštini nikada nije bio problem. Ako uzmemo statistike, doći ćemo do toga da nije prije donošenja ovog restriktivnog zakona ni poslije, broj krivičnih djela sa legalnim oružjem se nije promijenio. U suštini, problem je nelegalno oružje, kaže Miško Janjušević, vlasnik prodavnice oružja. Iako je zakonom zabranjeno, nije rijedak slučaj da i maloljetnici posjeduju oružje. No, o tome koliko i kako dolaze do njega, država još nije radila na istraživanju. To oružje je ili nezakonito stečeno ili je uzeto od roditelja, kaže Knežević-Perišić. Država je 2003. organizovala akciju vraćanja nelegalnog oružja bez sankcija i tada je vraćeno skoro 1800 komada. 10 godina kasnije, Crna Gora je u regionu označena kao zemlja sa problemom naoružanja. Ukoliko želi da smanji broj nelegalnog oružja, državi je potrebna još jedna akcija. Ja lično mislim da bi država trebalo da uradi otkup tog oružja, odnosno da nađe izvore finansiranja. Siguran sam da ih ima na nivou Evropske unije ili planetarno i da izvrši nekakav atraktivan otkup tog oružja, predlaže Janjušević. Ipak, do oružja se na legalan način ne može doći lako. Potrebno je ispuniti dosta uslova. Da je lice punoljetno, da nije kažnjavano i da ima opravdan razlog zašto traži oružje, objašnjava Knežević-Perišić. A kada se oružanim listom dođu u prodavnicu, građani imaju različit ukus. Do neke 2006. godine pištolji su imali primat. Donošenjem novog zakona o oružju u prednosti su bile lovačke puške, odnosno pištolji. Danas pištolje kupuje mali broj građana, 99% za sportsku namjenu, priča Janjušević. U narednom periodu Ministarstvo unutrašnjih poslova će pokušati da problem sa oružjem riješi strategijom smanjenja malokalibarskog naoružanja koja još nije gotova.